Pa, otkupnina za bolest u toku hadžskih obreda, ako je čovjek bolestan, ha? U toku hadžskih obreda ne može potpuno, dakle, da na sebi jeli, drži hrame i ostalo, da izvršava, preporučuje mu se da posti. Otkupnina za onoga koji nije u mogućnosti da zakolje kurban na hadžskim obredima. Kao što vam je poznato, postoje tri vrste jeli, hadža. Kod dvije vrste potrebno je da se zakolje kurban. Kada vjernik ima i umru i hadž. Jednim obavljanjem, dakle, ima i umru jeli, i hadž kod jeli, jedne vrste hadža, kod druge vrste mora, dakle, da obavi umru, a zatim, dakle, i hadž. Zbog te blagodati jedne i druge, preporučujem se, odnosno traži se od njega da zakolje jeli, hedj, to se zove hedj, jel mi kažemo u prijevodu kurban, pa onaj ko ne bude u mogućnosti, jeli, preporučujem se da posti. Pa otkupnina za nenamjerno ubistvo, također je post. Otkupnina za prekršenu zakletvu, također je post. Otkupnina za lov u toku hadžskih obreda, ako čovjek dok je hadžija nešto ulovi, jeli, preporučujem se da se iskupi time postom, jeli, zato postom. Otkupnina za zihar, jeli, kada čovjek kaže svojoj supruzi ti si mi ista kao majka. Dakle, s tobom više nemam ništa. Ti si mi strana kao što je strana majka. Ne mogu s tobom, dakle, imati, jeli, više odnos kao što čovjek ne može, jeli, pomisliti. Vihar, poznati, dakle, u suri Al-Muđadili, jeli, poznati propisu došli o tome. Pa, dakle, čovjek, ukoliko želi da pristupi svojoj ženi ponovo, da mu bude, jeli, kao i prije žena, preporučuje mu se post, da se iskupi postom. Otkupnina za spolni odnos u toku, ha, ramazanskog posta, u toku dana, također je post. Ha. I brojne, brojne druge, jeli, koristi posta. Prvi hadis kojeg spominje Šihabuddin Ebu Fadl Ahmed ibn Ali, poznat kao Ibn Hajar al-Askelani, rahimahullahu ta'ala, u ovom svome dijelu Bulugul Maram, kaže: A Nebi Hurajrata radijallahu ta'ala anhu kale, kale Rasulullahi sallallahu alihi wa alihi wa sallama, la taqaddamu Ramadan بصوم يوم ولا يومين إلا رجل كان يصوم صوما فليصوم. Od Ebu Hurere radijallahu ta'ala se prenosi da je rekao Allahu poslanik alejhi salatu vesselam je rekao: ne postite jedan ili dva dana prije nastupanja Ramazana, ne postite dan ili dva prije nego što nastupi mjesec Ramazan, osim čovjeka kojim je adet, kojim je običaj, koji je ustrajavao da posti, za njega nema smetnje, neka on posti. Pa prije svega nešto o prenosiocu hadisa. Dakle, čuli ste hadis. Ne postite dan ili dva prije nego što nastupi mjesec Ramazan, ne postite prije njega dan ili dva, dok onaj koji je običavao da posti, jeli, određene dane, on može da posti, nema smetnje, nije zabrana njemu. Ebu Hurajra radijallahu ta'ala prenosilac je ovog hadisa. Plemeniti ashab Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, ime mu je Abdurrahman ibn Sahr, po većini islamskih učenjaka, prihvatio je rođen prije svega 31. godine po godini slona. Poznat vam je događaj godina jeli, slona, kada je Ebreha krenuo sa slonom da, jeli, sa skupinom slona i svojih vojnika da sruši Ka'bu. 31 godinu nakon tog događaja rodio se Ebu Hurajra radijallahu ta'ala, a primio islam 7. godine po hijri u godini Hajbera. Prije Hajbera je prihvatio islam i učestvovao jeli, u Hajberu, u toj bici na Hajberu. Nakon primanja islama neprestano se družio sa Allahovim poslanikom Muhammedom alejhi salatu vesselam, najviše od svih ashaba, zbog čega i prenosi najviše haditha. Kao što kažu učenjaci hadisa, muhaddisi, da pouzdano se zna da Ebu Hurajra radijallahu ta'ala prenosi od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam 5374 hadisa. Od toga kažu da 609 hadisa bilježe Buharija i Muslim na isti način, dakle ono što se zove mutefekun alejh. Pored Ibn Abbasa i Ibn Omera radijallahu anhum bio je medinski muftija, upravu nad Medinom preuzeo je za vrijeme Muavije radijallahu ta'ala, ostavio za vrijeme Mervana. I Krime, poznati učenjak mufesir iz reda tabijina, iz generacije tabijina, kaže: Ebu Hurajra radijallahu ta'ala znao je u jednom danu izgovoriti 12.000 puta subhanallah. Svakog dana. Ebu Hurajra radijallahu ta'ala znao je izgovoriti 12.000 puta subhanallah. I govorio je: tesbih činim Allahu onoliko koliko vrijedi moja krvarina. Onoliko koliko vrijedim ja, hoću toliko i da se zahvalim Allahu subhanahu wa ta'ala. Jel? Također bi govorio: ne se'tu yatimen wa hađertu miskinen
وَكُنْتُ أَجِيرًا. Odrastao sam kao jetim. Hidžru sam učinio kao miskin, nevoljnik, jadnik i bio sam sluga. Zatim kaže فَالْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي جَعْلَ دِينَ قَوَامًا وَأَبَا هُرَيْرَةَ إِمَامًا. Pa neka je hvala Allahu koji je učinio Islam jedinu vjeru. Jedinu pravu vjeru, a Ebu Hurajrata radijallahu ta'ala učinio imama. Jel? Uticao se Allahu subhanahu wa ta'ala od nifaka, licemjerstva, ashab, Ebu Hurajre. Pa oni koji bi ga čuli od tabina govorili bi mu, zar ti, ashab Allahovog poslanika, alihi salatu sam, zar se ti utičeš od licemjerstva? Pa je govorio, vajhakum, teško li se vama, dok je god Iblis živ, ja nisam siguran. Dok je god Iblis živ, ja nisam siguran, jeli, za sebe. Šta bismo mi trebali reći? Klanjao je dženazu Ajše radijallahu ta'ala anha, koja je, jeli, preselila 57. godine po hijđri. Na samrti on, Ebu Hurajra radijallahu ta'ala anha, je govorio Allahumme inni uhibbu liqa'aka fa ahbib liqa'i. Gospodar moj, ja priželjkujem susret s tobom, ja volim susret s tobom, pa zavoli ti susret sa mnom. I preselio je 59. godine u hijđri, po hijđri u Medini ukopan je u Beqiji. Dakle, Ebu Hurajra radijallahu ta'ala prenosi nam ovaj hadis u kojem Allahov poslanik alejhi salatu vesselam zabranjuje da se posti dan ili dva dana prije nastupa mjeseca Ramazana. Dakle, to je tema hadisa. Hadis nam govori o tome, ukazuje da je zabranjeno posti dan ili dva dana prije nego što nastupi mjesec Ramazan. Koristi iz ovog hadisa. Dakle, uglavnom će tako teći naš komentar, jer nakon što spominemo hadis, kažemo nešto o prenosiocu hadisa, kažemo na što hadis ukazuje, zatim ono što budemo mogli, jeli, spomenuti od koristi hadisa. Dakle, hadis ukazuje na zabranu posta jednog ili dva dana prije samog nastupanja, jeli, ramazanskog posta. Zabranjuje se, dakle, onima koji kažu mi ćemo postiti iz predostrožnosti ovaj jedan ili dva dana. Ili onaj koji hoće dobrovoljno da posti. Ovo se, dakle, odnosi na strogu zabranu tahrim, po ispravnijem mišljenju. Dakle, strogo je zabranjeno da se posti dan ili dva dana. Neki kažu da je to samo pokuđeno, po ispravnijem mišljenju, pošto je ovdje došla zabrana, ovdje je došlo ne postite. Dakle, zabranjuje se, a zabrana, dakle, upućuje na tahrim, jeli, na haram. Imam Malik rahimahullahu ta'ala kaže u svom vrijednom dijelu Muvatti, nisam vidio ni jednog učenjaka, niti fakiha, pravnika, da poste ove dane, dan ili dva, prije Ramazana. Niti je do mene došla vijest da je neko od selefa, naših ispravnih prethodnika, postio ove dane. Naprotiv, učenjaci su to prezirali i bojali se ove novotarije, toga da neznalice ne pripoje ove dane Ramazanu, tvrdeći da su i ovi dani od Ramazana, tvrdeći da je propisano da se posti dan ili dva dana prije Ramazana. Stoga je Daud Zahiri, rahimahullahu ta'ala, smatrao te dane i neispravnim. Ukoliko bi neko i postio dan ili dva dana prije, jeli, ramazanskog posta, ti njegovi dani bili bi neispravni. Hadis na kraju izuzima iz ove zabrane onoga koji je običavao da posti. Onaj koji je običavao da posti određeni post, na primjer ponedjeljak i četvrtak, pa se desi da je prije Ramazana četvrtak ili ponedjeljak. Dan prije Ramazana je četvrtak ili ponedjeljak, onaj koji je običavao da posti te dane, nema za njega smetnje. Njemu nije zabranjeno da posti taj dan prije mjeseca Ramazana. Jer, dakle, on to ne posti radi Ramazana. To je njegova bila ustaljena praksa i on nastavlja sa svojom praksom. Ne ostavlja, niti čini radi Ramazana. Također, onaj koji se zavjetovao da će postiti, ili onaj koji treba da se otkupi, pa mora da posti, ili, dakle, onaj kojem je ostalo od prošlog Ramazana, nije uspio da naposti, pa makar do tog zadnjeg dana, on, dakle, ima opravdanje, nema smetnje, on može da posti, dakle, taj dan ili dva dana prije mjeseca Ramazana. Islamski učenjaci razilaze se oko mudrosti zabrane. Zbog čega je Allahov poslanik alejhi selam zabranio da se posti ovaj dan ili dva dana prije Ramazana? Pa šta vi mislite? Prethodilo je nešto malo, ako ste pratili, ako niste spavali. Imam Malik je rekao kako se ne bi pripojili, dakle, dani koji nisu od Ramazana, odnosno kako se ne bi pripojilo ono što je
na fila, ono što je dobrovoljno, obaveznom postu.